Nakon jučerašnjeg pisma koje je premijer Federacije Nermin Nikšić uputio predsjedniku udruge malih dioničara Mostarskog aluminija Samiru Aniću, večeras u Dnevniku donosimo ekskluzivne detalje štetnih ugovora koje aluminij koštao više miliona maraka. Nikšić je pojasnio da cijena električne energije nije jedini problem Mostarskog aluminija. To se kaže najbolje vidi iz fakturisanih cijena struje Elektroprivrede HZHB prema aluminiju u 2011. i 2013. godini. Naime, Aluminij Mostar je u 2011. godini iskazao dobit od 1 milion maraka, a iznos godišnje fakture za električnu energiju iznosio je 123 miliona maraka. U 2013. faktura za električnu energiju bila je niža, iznosila je 120 miliona, ali Aluminij Mostar iskazao gubitak od 85 miliona maraka. S obzirom na to da dug za električnu energiju prema Elektroprivredi HZHB u 2013. godini iznosi oko 100 miliona maraka, jasno je da Aluminij gotovo nije ni plaćao struju u 2013. pa je opet napravio gubitak veći od 80 miliona maraka. Apsolutno ste u pravu. Činjenica je dakle, da je cijena električne energije jedan od ključnih inputa kad je u pitanju formiranje cijene aluminijuma i proizvodnja aluminijuma. Ali isto tako očito da u posljednje vrijeme smo izloženi strašnim pritiscima onih koji su aluminijum od 1992. godine do 2013. krčmili, razvaljivali, rastaljivali na razne načine, zloupotrebljavali svoj položaj i funkciju i koji sad preko noći traže od vlade koja je praktično negdje u novembru 2013. godine ušla u aluminijum sa svojih 44% dionica da preko noći riješi pitanje tih dugova koje su oni u tom periodu napravili. Poznato je i, kaže Nikšić, da Aluminij Mostar plaća struju privatnoj firmi FEAL koja se nalazi u krugu ovog preduzeća, na osnovu čega ova kompanija ostvaruje više milionsku dobit, dok Aluminij iskazuje gubitak. Niz je ugovora. Recimo, ja sam ostao frapiran činjenicom da je rezan pogon Glince, da je bila ponuda da se za dva, pazite, radi se o 230.000 tona materijala. Bila je ponuda da se proda, da se plati 360 maraka po toni željeza, 5.000 maraka po toni bakra i 1.600 maraka po toni aluminijuma. A materijal je prodat 260 maraka po toni materijala. Dakle, ako to nisu štetni ugovori, ako zato u ovoj državi niko neće odgovarati, o čemu pričamo mi? Samo za TV1 premijer Nikšić otkriva još spornih ugovora koji su aluminij koštali više miliona maraka. Posljednjih nekoliko mjeseci za vrijeme privremene uprave imala je od slovenačkog isporučioca električne energije na cijenu od 38 eura, zaključen ugovor na 43 eura. Kad je financijska policija pitala o čemu se tu radi, preko noći je ta ponuda smanjena na 37 eura. Nikšić poziva da umjesto isprazne retorike jeftinog politikanstva i vršenja pritisaka na vladu federacije da donosi nezakonite odluke, dioničari ove firme kao i rukovodstvo predvođeno direktorom Kordićem predstave plan za izlazak iz krize. Imam pravo potpuno da pitam. Misle li ovih koji su vlasnici 44% osim vlade, da i na njih otpada bar dio tog duga od 220 miliona ili ovi koji su vlasnici 12% poput vlade Republike Hrvatske, da li otpada na njih dio, jer podsjećam vas, oni su do juče praktično raspolagali sa 100% dionica aluminijuma i doveli aluminijum na ove grane na kojima se sad nalazi. Svaki plan koji im bude prezentovan, vlada će ozbiljno razmotriti u slučaju njegovog prihvatanja aktivno se uključiti u realizaciju, kaže se u otvorenom pismu federalnog premijera Nermina Nikšića.